Slede vesti na programu radio televizije Stara Pauzova, moje ime je Slobodan Stanković. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas u razgovoru sa šefom Ruske države Vladimirom Putinom da smo bez obzira na napore Srbije da postigne kompromis i podrži mir i stabilnost veoma daleko od bilo kakvog rešenja pitanja Kosova i Metohije i naglasio da je naša zemlja suočena sa svakodnevnim provokacijama. Vučić je na početku susreta sa Putinom rekao da je za njega uvek velika čast kada ima priliku da se sretne sa predsjednikom Rusije, a da današnji susret ima veliki značaj za Srbiju. Vučić je rekao da je situacija na Zapadnom Balkanu veoma složena i da se Srbija kao država suočava sa brojnim provokacijama svakodnevno. Predsjednik Rusije je izrazio zadovoljstvo što može ponovo da razgovara sa svojim srpskim kolegom u Moskvi i rekao je da se beleži i rast ruskih ulaganja u srpsku privredu koja su dostigla 4 milijarde dolara. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić izjavio je da se Srbija kao garant Dejtonskog sporazuma ne meša u predstojeće izbore u Bosni i Hercegovini. Istakao je da Srbija neće sedeti iskrštenih ruku ako neko pokuša da uništi Republiku Srpsku. Dačić je to rekao na otvaranju deonice autoputa od mesta Drugovići do Brnjavora u Republici Srpskoj, čijim je puštanjem u saobraćaj završen autoput 9. januar od Banja Luke do Doboja. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg najavio je da će sledeće nedelje u Srbiji prisustvovati najvećoj vežbi pružanja pomoći u vanrednim situacijama alijanse sa 40 zemalja učesnica. Na sajtu alijanse objavljeno je da je Stoltenberg istakao da je to prva vežba ove vrste koja se održava u Srbiji. Ovo je prva takva vežba koja je domaćin Srbije, što odražava snažno i visoko cenjeno partnerstvo Srbije i NATO-a, poručio je generalni sekretar alijanse. Stoltenberg je na preskonferenciji uoči ministarskog sastanka NATO-a u Briselu rekao i da očekuje da će do januara 2019. godine biti zaključeni pregovori o pristupanju Makedonije alijansi. Zahvaljujući Pekingu, Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija ponovo će diskutovati o pitanju Kosova i Metohije na sednici u novembru, pišu današnje novosti. Kina će sledećeg meseca biti predsedavajuća svetske vlade i u dnevni red će uvrstiti izveštaj generalnog sekretara Antonija Gutereša o situaciji na Kosovu i Metohiji za razliku od Velike Britanije, koja je sprečila da se on razmatra tokom avgusta kada je imala predsedavajuću poziciju, navodi list. Redovan termin za diskusiju o Kosovu i Metohiju padao je baš u avgustu. Poslanici Skupštine Srbije počeli su danas redovno jesenje zasedanje i to postavljanjem pitanja članovima vlada. Interesovalo ih je da li bivši britanski premijer Tony Blair vodi pregovore o Kosovu i Metohiji, ko je ubio Olivera Ivanovića, da li je poverenik za informacije od javnog značaja potrošio više od 1 miliona dinara za službena putovanja. Neki su imali i predloge kako Srbija treba da reaguje na provokacije Albanaca. Poslanici opozicije podneli su više od 170 predloga za dopunu dnevnog reda današnje sednice. Među 12 tačaka dnevnog reda poslanici će razmatrati sporazum vlade Srbije i Hrvatske o saradnji u oblasti zaštite životne sredine i očuvanja prirode. Pred poslanicima je i potvrđivanje protokola o održivim transportu uz okvirnu konvenciju o zaštiti i održivom razvoju Karpata. Pored toga, na dnevnom redu je izbor članova i zamenika članova odbora Skupštine Srbije, koje su podnele poslaničke grupe Srpske radikalne stranke, Socijaldemokratske partije Srbije i Dosta je bilo. A tribina na temu zaštita od nasilja u porodici u svetlu zakona o sprečavanju nasilja u porodici i prava žrtava koja se realizuju u okviru projekta Imam pravo na zaštitu biće održana sutra u Velikoj sali Doma kulture u Novim Banovcima s početkom u 19 časova. Tribinu realizuje Centar za socijalni rad Stara Pauzova pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, a na istoj će između ostalo govoriti stručni radnici Centra za socijalni rad kao i predstavnici osnovnog javnog tužilaštva i policijske stanice u Staroj Pauzovi kao i stručni radnici Staropazovačkog doma zdravlja. Zbog planiranih radova u električnoj mreži sutra će bez električne energije u periodu od 10 do 11 časova ostati potrošači u Vojki u sledećim ulicama: Karađorđeva, Stevana Popova, Grobljanska, Baštovanska, Majur, Sestara Grujić, Nikole Filipina, ulica Karađorđeva, deo ulice i deo ulice Sokače. Srpski teniser Filip Krajinović je ubedljivo savladao Mišu Zvereva sa 2-0 i plasirao se u drugo kolo turnira u Pekingu. U narednom meču naš teniser srešće se sa Špancem Felicianom Lopezom i naš drugi predstavnik na turniru u Pekingu Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo pobedom posle rezultatskog preokreta nad Kanađaninom Vasekom Pospišilom sa 2-6, 6-4, 6-4. A crveno-beli večeras na treningu su na stadionu Park Prinčeva, na kome se sutra igra utakmica dva tima u drugom kolu C grupe Lige šampiona. Fudbaleri Crvene zvezde imaju jedan bod u grupi posle remija protiv Napolija, dok je PSG bez bodova nakon poraza u Liverpoolu.
Što se tiče vremena, sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, vetar slab i uvren severozapadni, najniža temperatura od 7 do 13, najviša dnevno od 19 do 23 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.